Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala Užice, ispostava Požega, organizuje sajam zapošljavanja u Požegi. Sajam zapošljavanja će biti održan u petak, 10. marta 2023. godine u prostorijama u Gradskoj galeriji Požega u periodu od 12 do 14 časova. Doprinos ovo održavanje ovog sajma zapošljavanja svakako dali su na prvom mjestu poslodavci koji u ponudi imaju preko 140 upražnjenih radnih mjesta. Na sajmu će se naći poslodavci iz različitih oblasti, iz ekonomije, administracije, saobraćaja, tekstilne struke, ugostiteljstva, mašinstva, građevinarstva. Pa bih ja ovu priliku iskoristila da pozovem sva nezaposlena lica, a također i zaposlene koji imaju nameru da menjaju svoje zaposlenje, odnosno da menjaju posao koji se trenutno bave, dođu na sajam, posjete sajam zapošljavanja i ostvare kontakt s poslodavcima koji imaju potrebu za angažovanjem novih radnika.